Međunarodni sud za ratne zločine u Hagu presudio je da u Srebrenici počinjen genocid. Za genocid nad najmanje 8372 Bošnjaka i druge ratne zločine u Srebreničkom regionu više od 50 osoba je osuđeno na oko 700 godina zatvora. Bez obzira na to, genocid se negira, a porodice žrtava traže pravdu. 29 godina poslije ne odustaju da svijet glasno kaže šta se desilo tog 11. jula 1995. godine i da ovaj dan proglase Međunarodnim danom sjećanja na sve žrtve genocida. Stoga iz Potočara poziv za sve članice UN-a da glasaju za rezoluciju o Srebrenici. Očekujemo da će biti usvojeno i više nadamo se i jednostavno poruka sa ovog mjesta, mjesto genocida, ovdje je počinjen tačno genocid, ovdje u Počarnom memorialnom centru pred očima cijelog svijeta. Znate da je bila Srebrenica zaštićena zona i sve to i da će ta odluka biti pravična i da će svijet konačno donijeti tu odluku i usvojiti tu rezoluciju. Rezolucijom se ukazuje na činjenice utvrđene presudama Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, Međunarodnog suda pravde kao i domaćih sudova. Njemačka i Ruanda su sponzori rezolucije o genocidu u Srebrenici, odnosno zemlje koje su zajedno inicirale i izradile tekst rezolucije. Naknadno su 32 zemlje članice UN-a postale kosponzori. No svakim danom sve više onih zemalja koje su odlučno rekle da će glasati za usvajanje rezolucije. Glas za rezoluciju za preživjele znači zrno pravde nakon skoro tri decenije negiranja. Znači da će moći jednostavno ljudi da razmišljaju zrelije, pogotovo jednostavno da ne bude više toga vrijeđanja, da ne bude minimiziranje žrtvi, da se uvažavaju te žrtve i da budu kazne za zločince. Tekst rezolucije o genocidu u Srebrenici poznat je javnosti, te stoga je jasno da se u tekstu inače ne pominje ni jedan narod niti država. Bez obzira na to, iz Republike Srpske osporavanja rezolucije upravo zbog kolektivne odgovornosti. Atak na srpski narod gdje god da postoji. I logično je da postoji političke alati, političke potrebe, nacionalna politika predsjednika Dodika i predsjednika Vučića, da se tome protivi. Iako je Aleksandar Vučić sam rekao da nema šanse da se povuče rezolucija o genocidu u Srebrenici i da li je aktivan da utiče na zemlje članice UN-a da ne podrže tekst rezolucije. Za sada Vučić i kao vlast i entiteta Republika Srpska mogu računati na Rusiju, Kinu i Mađarsku. Upravo je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine uputio pismo mađarskim vlastima u kojem je protestovao što Mađarska neće podržati rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Smatram vrlo nekorektnim da ne koristim teže riječi. Način na koji je Vučić pokušao ubijediti ostatak svijeta da je ova rezolucija usmjerena protiv srpskog naroda i da kolektivizira cijelu odgovornost. Moja reakcija je bila i ljudska i diplomatska, ali sam vrlo zadovoljan da smo zajedničkim saopštenjem riješili te, evo možemo reći, donekle i nesporazume. Iako je tekst rezolucije u većoj mjeri bio i ranije usaglašen, Crna Gora predložila je dva amandmana na rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Glasanje je odgođeno dva puta, a sada je zakazano za 23. maj.